Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. KFOR sa vojnicima naoružanim dugim cevima i opremom za razbijanje demonstracija, kao i pripadnici kosovske policije, raspoređeni su ispred zgrada opštine u Zvečanu, Leposaviću i Zubinom Potoku. Policija je ispred opštine Zvečan iskoristila suzavac protiv zaposlenih u lokalnoj samoupravi, koje su prethodno pripadnici KFOR-a propustili. Predstavnici Srpske liste predali su dva zahteva KFOR-u, od kojeg očekuju da ga proslede predstavnicima policije, da novi albanski gradonačelnici ne ulaze u zgrade opština i da se specijalne jedinice kosovske policije odmah povuku. Na severu Kosova i Metohije od danas je obustavljena nastava u svim osnovnim i srednjim školama, kao i vrtićima. Odlučeno je na sastanku direktora škola na severu Kosova i Metohije sa načelnikom školske uprave. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević kaže da Vojska Srbije do petka ostaje u najvišem stepenu borbene gotovosti, a da su od danas potpuno raspoređene vojne formacije duž administrativne linije sa Kosovom i Metohijom. Vučević je rekao da je suština da vojska ostane u stepenu najviše borbene gotovosti, ali da očekuje da se kriza na Kosovu i Metohiji reši politički, a ne ratom. Kaže da je načelnik Generalštaba Vojske Srbije, general Milan Mojsić, u stalnim razgovorima sa KFOR-om, čiji je zadatak, kako kaže Vučević, da obezbedi mir i bezbednost srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić kaže da je na međunarodnoj zajednici da sada preduzme sve što joj zakoni i međunarodne obaveze nalažu, odnosno da osigura bezbednost i stabilnost za Srbe na Kosovu i Metohiji. Ističe da uloga KFOR-a nije da se buni, već da onemogući jednostrani akt. Naglašava da upozorenja mogu da gode ušima, ali da se od njih ne živi. KFOR sada praktično čuva gradonačelnike pod izgovorom očuvanja mira. Čuva ih od vlasnika tih zgrada, a to su Srbi, od onih koji tu rade, od zaposlenih. Ne mogu u srpskim opštinama gradonačelnici da budu oni koje niko od Srba nije izabrao, naglašava Dačić. Folklorni ansambl Klasje slovačkog kulturno-umjetničkog društva Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove celovečernjim koncertom sinoć je obeležio 31 godinu rada pod ovim imenom. Pored prvog ansambla ovog društva u programu su nastupili i dečija grupa, solo pevači, udruženje pazovačkih žena, glumci pazovačkog pozorišta i gosti folklornog ansambla iz Kovačice. Ovom prilikom petoro igrača je dobilo zahvalnice za 10 godina u ansamblu. U narednom periodu pred Klasijem su nastupi na zonskoj smotri folklora u Staroj Pazovi, na festivalu Tancuj, Tancuj u Gložanu i turneja u Slovačku na dva festivala krajem juna. Kišovito vreme praćeno vetrom i lokalnim pljuskovima prethodnih dana nije ostavilo vidna oštećenja na usevima na teritoriji opštine Stara Pazova. Padavine su bile lokalnog karaktera, tako da je prethodnog dana napadalo od 5 do 25 litara kiše. U centru Stare Pazove 24, u Vojki 10, a na potezu prema Petrovic Salašu oko 5 litara. Zemljište je sada već zasićeno vlagom i kiše više nisu dobrodošle, iako su u najavi prognostičara do kraja nedelje. Vremenske prilike pogoduju razvoju bolesti i korova, tako da bi čim se zemljište prosuši bilo potrebno uraditi međuredno kultivisanje i zaštitu. Sutra od 9 do 14 časova bez električne energije ostaće sledeće ulice u Vojki: Cara Dušana, Solunska, Vojvode Putnika, ulica Drage Jovanovića, Vojvode Mišića, Sremska, zatim ulica Radivoja Bukureckog, Branka Radičevića, Vojvođanska, Bosanska, prvi deo ulice Save Kovačevića, zatim ulica Živka Uroševića, Slobodana Čobanovića od broja 20 i 21 pa do kraja ulice, zatim ulica Svetog Save, ulica Braća Gruin, Partizanska i Teslina.
Reprezentacija Srbije u basketu 3x3 otputovala je jutros u Beč na svetsko prvenstvo koje će biti održano od 30. maja do 4. juna, saopštio je Košarkaški savez Srbije. Srbija će na svetskom prvenstvu igrati u grupi A sa Francuskom, Nemačkom, Brazilom i Madagaskarom. Srbija će u Beču braniti titulu svetskog šampiona. Za aktuelne svetske prvake igraće Starobanovčanin Dejan Majstorović, zatim Marko Branković, Mihajlo Vasić i Strahinja Stojačić, a selektor će biti Marko Ždero. Srbija prvi meč na svetskom prvenstvu igra sutra od 18 sati i 40 minuta protiv Madagaskara, a zatim od 22 sata i 5 minuta protiv Francuske. Srbija će poslednja dva meča u grupi odigrati u četvrtak od 18 i 15 sati protiv Nemačke, a potom od 20 sati i 50 minuta protiv Brazila. Želje karate kluba Mladost iz Nove Pazove ostvarile su se već prvog takmičarskog dana prvenstva Balkana za decu koje se održava u Baru u Crnoj Gori. Dunja Sekulić osvojila je srebrnu medalju u disciplini sportske borbe kategorija pionirke preko 40 kg. Na putu do medalje Dunja je savladala predstavnice Slovenije, Severne Makedonije, Crne Gore i Turske, da bi u finalu izgubila minimalnim rezultatom od takmičarke iz Rumunije. U prvom takmičarskom danu reprezentacija Srbije osvojila je ukupno 17 medalja. Takmičenje se nastavlja. Drugog dana su na redu borbe u konkurenciji dečaka. U 28. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu na svom terenu Jedinstvo je izgubilo od prvoplasiranog na tabeli Tekstilca iz Odžaka rezultatom 0-2. Podunavac je takođe poražen od ekipe Dinama 1945 iz Pančeva sa 4-0. U 28. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički je u subotu pobedio Slogu Ezerdevika rezultatom 2-1. U nedelju Dunav je u Starim Banovcima pobedio ekipu Indeks iz Novog Sada sa 5-1. U 28. kolu Sremske lige Sremac je juče odigrao nerešeno protiv ekipe Fruškogorac rezultatom 2-2 u gostima, dok je Jadran pobedio Borac 1925 u Martincima rezultatom 7-0. Sutra na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi fudbalski klub Crvena zvezda održat će akciju Zvezdin karavan. U periodu od 18 do 21 čas biće postavljena fan zona za posetioce sa štandom za članstvo, peharom Lige šampiona, prvenstva i kupa sa kojima će posetioci moći da se slikaju. Akcija je u sklopu redovnih aktivnosti na omasovljenju članstva i širenju zvezdaštva i iz našeg najtrofejnijeg kluba pozivaju sve zainteresovane, a naročito mlade da posete događaj. Vreme sutra promenljivo, toplo i nestabilno, mestimično, sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Ponegde se očekuju i vremenske nepogode sa gradom i većom količinom padavina. Najniža jutarnja temperatura biće do 15 stepeni, najviša dnevna sutra u Staroj Pazovi i okolini oko 25 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.